Odlukom Saveznog ministarstva za nauku i tehnologiju dobio zvanje eksperta za naučnu oblast radiologija 2002. godine. Profesor dr. Željko Marković, specijalista radiologije u Kliničkom centru Srbije i profesor na Medicinskom fakultetu Univerzitetu u Beogradu, preminuo je noćas. Nakon završenih studija u Beogradu, usavršavao se na Grashagen klinici u Minhenu, Institutu za radiologiju u Nürnbergu u Nemačkoj i u ostalim bolnicama sveta. Odlukom Saveznog ministarstva za nauku i tehnologiju dobio zvanje eksperta za naučnu oblast radiologija 2002. godine, a 2006. izabran je u zvanje konsultanta UN i UNDP za razvoj radiologije za region jugoistočne Evrope. Noće se preminuo od posledica korone naš venčani kum profesor doktor radiologije Željko Marković, Jocin drugi iz vojske. Držao je predavanje u Mexico City do Tokija. Bio je poznat kao veliki humanitarac i čovjek koji je nesebično pomagao svojim zemljacima.